Ova godina u Niškom teatru biće obeležena modernim i klasičnim naslovima na repertoaru. Počela je premijernim izvođenjem klasika Ane Karenjine u režiji Irfana Mensura, a nastavlja se već 12. februara premijernim izvođenjem komada Lice, jednog od najuglednijih scenarista i dramskih pisaca starije generacije Aleksandra Galina, a u režiji bugarskog reditelja Vasila Vasileva. Naslovnu ulogu je tumače Miroslav Jović, Ivana Nedović, Danilo Petrović i Maja Vukojević-Cvetković. Niški teatar nastavio je da radi i u godini koju je obeležila teška epidemiološka situacija u zemlji. U ovoj nesituaciji, u ovom jednom čudnom životu koji svi živimo ovih godinu dana, moram da priznam da smo jako zadovoljni. I uprkos svim nedećama koje su zadesile čitavu planetu, mi smo uspeli da održimo, da realizujemo dve premijere. Bili smo na pet festivala, imali smo oko 50-ak igranja. Uzbudljivo pozorište sa značajnim rediteljima i u nastavku sezone. Krećemo veliku koprodukciju Srpsko narodno pozorište iz Novog Sada, Narodno pozorište Priština sa privremenim sedištem u Gračanici, Narodno pozorište Niš, Priština i Niš kao manjinski partneri na predstavi Deobe, po romanu Dobrice Ćosića, režija Jugra Divojević. Nakon toga treba da dođe Lordan Zafranović, Nenad Todorović, Stevan Bodruža, Željko Đukić, predstava Pokojnik, Neki to vole vruće, Ana Đorđević. Znači, zaista jedan ozbiljan niz i velikih naslova i velikih reditelja. Tokom februara Nišlije će na repertoaru pozorišta moći da pogledaju još dva reprizne izvođenja Ane Karenjine, a gostovaći u Kraljevu sa komadom Vlasti njena opozicija. Svečana akademija posvećena pesniku Branku Miljkoviću biće organizovana 26. februara pod nazivom Princ od vatre jači. Inače, u februaru se obeležava 60 godina od smrti princa poezije Branka Miljkovića.